U Valjevskoj bolnici je sa simptomima novog gripa hospitalizovano 11 pacijenata, a njihovo stanje je stabilno. Lekari upozoravaju da se krajem ovog meseca očekuje novi talas epidemije, tako da je neophodno pridržavati se preventivnih mera uz vakcinaciju protiv novog gripa. Svi građani koji žele da prime vakcinu treba da se jave na vakcinalni pult u Valjevskom domu zdravlja ili svom izabranom lekaru. Posebno se pozivaju zaposleni u javnim službama i svi oni koji su svakodnevno u kontaktu sa velikim brojem ljudi. Vakcinacija je moguća i u danima vikenda i tokom praznika. Savete građani mogu dobiti pozivom na broj telefona call centra Doma zdravlja 295395 od 9 do 17 časova, a informacije o novom gripu mogu se pronaći i na posebnoj stranici na sajtu Zdravstvenog centra Valjevo www.zcvaljevo.rs.